ja sam Katarina. Na Kanarima sam bila na projektu EU Turizam prije manje od godinu dana. Evo, svaki dan se čujem i dalje s tim ljudima jer stvarno su me potakli da naučim nešto novo, isprobam nešto novo što nikad ne bih probala, poput na primjer surfanja i to na veoma nemirnom oceanu. Te sve zapravo stvari koje sam naučila poput komunikacije s drugim ljudima, prilagođavanje turistima. Ovo ljeto sam primjenjivala, što znači da sam se jako dobro snašla u projektu. Bila sam na projektu To Be or Not To Be prve godine srednje škole u Sloveniji. Bilo mi je odlično, upoznala sam jako puno dobrih ljudi. Bilo je malo drukčije jer smo spavali kao kod tih obitelji domaćina, što je bilo onako vrlo zanimljivo i neobično. I zbog toga smo se puno više zbližili i družili smo se po cijele dane. I onako, nekako te natjera na novo iskustvo i suočiš se sa neugodnošću, pa ti je odlično, ali sve u svemu baš jako lijepo iskustvo. U projektu u Arecu smo se dublje povezali sa europskom kulturom i italijanskom kulturom i povezali smo se bliže sa nekim drugim državama i tako. Te smo također saznali puno o Europskoj uniji i u tome što znači biti Europljanin. Ja sam bio na Erasmus projektu u Turskoj, u Antaliji. Znači, tema mog putovanja je bila tragedije i tradicije. Tijekom mog putovanja stekao sam puno novih prijatelja i puno novih iskustva. Najviše što mi se dojmilo u Turskoj, to su bile turska hrana, a također smo glumili, pjevali, posjetili mnogobrojne turske spomenike. Bila sam na projektu u Italiji u Arecu, vezan u vezi turističke vodiče. Puno smo se zabavili, posjetili smo Firencu, Arezzo i San Giovanni, vidjeli smo puno znamenitosti, zabavljali smo se, družili, upoznali nove ljude. Ostale škole koje su bile uključene su bile Španjolska, Rumunjska i Turska. Išao sam na Erasmus 2020. godine u Sloveniju, projekt se zvao To Be or Not To Be. Učili smo mnogo zanimljivih stvari o pčelama, upoznali smo lokalne ljude i lokalne uzgajače pčelare. Upoznali smo puno ljudi našeg godišta, puno prijatelja i skupili smo puno zanimljivih iskustva. Idemo u 4. T i prošle godine smo bile na Erasmus projektu u Lisabonu gdje smo radile praksu u hotelu. Bile smo na recepciji i bile smo još i na doručku. U biti tamo smo radili smo praksu, a pored prakse smo putovali malo oko Lisabona, razgledavali te atrakcije turističke, družili se zajedno, jeli, družili sa ostalima na projektu. Bila sam u projektu To Be or Not To Be. Domaćili smo djecu iz Portugala, Slovenije, Rumunjske i Poljske. Vodili smo ih na Plitvička jezera, pokazali smo im prirodne ljepote Hrvatske, naučili smo puno o pčelama i o prirodi, sprijateljili smo se, našli smo prijatelje sa drugih krajeva Europe. Na Boloniji ja sam isto sudjelovao na Erasmus projektu To Be or Not To Be. Iako se mi nismo toliko fokusirali na pčele, mi smo kao zemlja domaćin predstavili naš glavni grad u Hrvatskoj. Znači sa ljudima iz drugih država, sa drugom djecom i sa njihovim učiteljima. Mi smo prošli kroz naš glavni grad. Bio sam u Portugalu, u Lisabonu na Erasmus projektu. Bili smo u hotelu Phoenix, radili kao praksu i naučili smo mnogo portugalska jela. Preko vikenda smo išli po drugim mjestima oko Lisabona i upoznali smo druge ljude našeg godišta. Mi smo učenice 4. razreda ekonomske škole u Krku. Prošle godine u 3. razredu smo posjetili Portugal gdje smo stjecali nove radne navike i usavršavali se da budemo samostalniji. S nama su bili učenici iz Rumunjske i Poljske gdje smo s njima prolazili veće znamenitosti Portugala. Znači, praksu smo odrađivali u njihovom supermarketu Continento gdje smo upoznali njihove zaposlenike koji su nas proveli kroz način rada tamo. Većinom smo upoznavali njihov život, radne navike.